منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهري وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك صبح الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد الله سبحانه veličamo i njemu zahvaljujemo koji nam je omogućio da se okupimo ovdje da se družimo izučavajući njegovu vjeru salavat i selam mir neka je na Muhammed alejhi selam njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga i cijenjene sestre, kao što ste čuli, mi se večeras družimo sa temom koju sam ja naslovio snagom Kur'ana do savršenstva duši. Na samom početku želim da citiram jedan hadis koji nije direktno vezan za našu temu, ali nedavno sam prisustvovao na jednom predavanju kod jednog šejha, pa kada sam čuo ovaj hadis, iako sam ga nekada davno čuo i znao, odlučio sam da ga podijelim zajedno s vama. Od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Doista uzvišeni Allah ima skupinu meleka koji hodaju po zemlji i traže skupine ljudi koji veličaju Allaha i spominju Allaha. Pa kada neka od tih skupina meleka nađe ljude koji veličaju Allaha, pozovu ostale i kažu: dođite, dođite, našli smo ono što tražimo. Pa onda tu skupinu prekriju sve do ovozemaljskog neba svojim krilima i počinje razgovor između Allaha i meleka. A Allah Đelešanu, kao što je došlo u rivajetu Buhari i Muslima, najbolje zna šta će meleki odgovoriti. Pa kaže: šta rade moji robovi? Pa kažu meleki: gospodaru, veličaju te, zikri, izgovaraju riječi la ilaha illallah, Allahu ekber, subhanallah i druge zikrove. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: a jesu li moji robovi mene vidjeli? Pa kažu meleki: nisu, gospodaru. Kaže uzvišeni Allah: a šta da su me vidjeli? Kaže: gospodaru, mnogo više bi te veličali i mnogo više bi strahovali od tebe. Kaže uzvišeni Allah: a šta oni traži? Šta hoće? Što su se okupili? Kaže: traže tvoj džennet. Kaže uzvišeni Allah melekima: jesu li oni vidjeli džennet? Kažu meleki: nisu. Kaže uzvišeni Allah: a šta da su ga vidjeli? Kažu meleki: gospodaru, da su ga vidjeli, još bi više žudjeli, još bi ga više tražili. Kaže: a od čega se utječu? Od čega bježi? Kaže: utječu se od vatri džehennema i od njega bježi. Kaže uzvišeni Allah: a jesu li vidjeli džehennem? Kažu meleki: nisu. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala: a šta da su ga vidjeli? Kažu: gospodaru, da su ga vidjeli, mnogo više bi bježali od njega. I završava razgovor između Allaha i njegovih meleka. Kaže uzvišeni Allah: uzivam vas, o moji meleki, za svjedoke da sam im oprostio. Allahu akbar. Kažu meleki: ima među njima jedan, nije on došao zbog onoga zbog čega su oni došli. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: humul qawm la yashqa bihim jalisuhum. Oni su narod, onaj ko bude sjedio s njima, i on će inša Allah imati hajran. Tako radić po ovom hadisu, molim Allaha tebarku wa ta'ala da ovo naše druženje bude od onih druženja koji će meleki prekriti svojim krilima i od onih druženja kojima će uzvišenje Allah tebarku wa ta'ala oprostiti. Braćo moja draga i cijenje sestre, savršenstvo duši. Kada govorimo o savršenstvu duši, ne možemo da ne kažemo da je definitivno, bez razilaženja, najbolja duša koja je kročila ljudskom zemljom, Muhammed alejhi salatu vesselam. On je svoju dušu odgajao Kur'anom. Aisha radijallahu ta'ala anha, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kada su ju pitali kakav je bio poslanik, kakav je bio njegov moral,
kaže kane huluku rasulillahi sallallahu alejhi ve selleme el-Kur'an, njegov edeb, njegov život je bio Kur'an. On je bio Kur'an koji hodi po zemlji. Nažalost, velik broj ljudi ne zna da je Kur'an objavljen da bi liječio čovjekove duhovne potrebe i čovjekove tjelesne bolesti. To velik broj ljudi ne zna. Zato imamo problem da ljudi idu kod sihribaza, kod vračara, a ne znaju da oni sami sebe mogu liječiti Kur'anom. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. Mi u Kur'anu, kaže, objavljujemo ono što je lijek. Kažu komentatori Kur'ana, od kojih je i šejh Abdulrahman As-Sa'di i mnogi drugi, ova riječ, mi objavljujemo u Kur'anu lijek, obuhvata lijek za duhovnu potrebu čovjekovog srca i obuhvata lijek za tjelesna oboljenja ljudskog tijela. Pogledajte samo, kratko ćemo se ovdje zadržati, milost Allahovog poslanika i veličinu te duše njegovi. Njegova milost je bila tolika da je obuhvatala i ljude, i životinje, i muslimane, i nemuslimane, i starije, i mlađi. Pa primjera radi, znate kakve je muke sve Muhammed alejhi selam prodeverao u Mekki. Udarali ih, protjerivali ih, bojkotovali ih 3 godine. Na poslanika dok je obavljao namaz bacali su utrobu, devi i mnoge druge, znači, hajde da kažemo, mnoga druga iskušenja koje je poslanik alejhi selatu vesselam doživio u Mekki, i na kraju morao je izići iz Mekki. Nakon što je izišao, nakon 10 godina, vraća se kao osvajač, podignute glavi. I kada je ušao u Meku, vidio je one Mekelije koji su ga jučer vrijeđali. Pa kaže o njima, šta vi mislite da ću ja sada vama uraditi? Zna se, kada osvajači uđu u neko mjesto, prvo napravi račune sa onima koji su bili najveći problematičari prije. Pa oni gledaju šta će, kaže, izhebu, fa entumu tulaka, idite, svi ste slobodni. Allahu akbar. To nema u historiji čovječanstva osim ovdje, kod Muhammeda alejhi selam. U vjerodostojnom hadisu stoji da je Allahu poslanik jedne prilike ušao u jednu baštu. U toj bašti je bila jedna deva. Pa kada je ugledala poslanika alihi salatu wasalam, počela je da plaći. La ilaha illallah. Počela je da ruči, počela je da stenji. Pa je došao poslanik, stavio je svoju mubarek ruku na nju, pa je prestala da plaći, smirila se. Kaže Allah poslanik, ko je vlasnik ove devi? Pa je došao jedan ensarija, kaže, Allah poslaniče, to je moja deva. Kaže, a zar se ne bojiš Allaha u pogledu ove životinje koju ti je Allah dao? Sada mi je se, kaže, žalila i plaće na tebe da je patiš gladnu i da je pretovaraš. Životinje su našle smiraj kod Muhammeda alihi salatu wasalam. Također, vi znate događaj koji je zabilježen kod Buharije i Muslima, kada je Allahov poslanik otišao u Taif. Otišao je pješice 100 kilometara. Pogledajte tih ambicija. Ko je od nas danas spreman otići 100 kilometara u Zenicu, pješice, da nekog pozove u Islam? Muhammed alejhi selam imao tolike ambicije, otišao je. Kako su ga dočekali? Jesu li sa crvenim tepihom? Ne. Naredili su omladincima tog mjesta Taifa da ga istjeraju kamenicama, pa su uradili, toliko su ga gađali kamenjem da je izišao krvav iz Taifa. Pa kada se vraća u Meku, pod navodnim znacima poniđen od njih, dolazi i kaže, kada sam išao, osjetio sam da je između mene i sunca nešto naišlo kao oblak. Pa sam pogledao kada Džibril alejhi selam, pa je rekao, Muhammede, tvoj gospodar je čuo razgovor tebe i tvog naroda. Evo, poslao je meleka zaduženog za brda, naredi mu šta hoćeš. Pa je došao melek zadužen za brda, poselamio se sa poslanikom i kaže, Allahov poslaniče, naredi šta da učinim. Ako hoćeš, ja ću uzeti 2 brda i sručit ću na njih. Zamislite da je neko otišao od nas u Zenicu i otišao da poziva ljude i oni ga natjeraju kamenicama, i on kada iziđe iz Zenice, dođe mu neki lola i kaže, evo ova kuglica, to je atomska bomba. Hoćeš li roknit na Zenicu? Rokni je, Habibi, da vidim kako atomska uništava Zenicu. Što je normalno?
Ali Muhammed alejhi salatu vesselam je bio daleko od toga. Kaže: "Bel arju an yukhrij Allah min aslabihim qauman ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a." Ne, ne, ne. Ja se, kaže, nadam da će Allah iz njihovih kičmi izvesti ljude koji će Allaha obožavati. Allahu akbar, pogledajte milosti, pogledajte rahmeta, pogledajte duši. Da vidimo kako je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam odgajao dušu. Braću moja draga i cijene sestre, jedna od najbitnijih stvari s kojom je došao poslanik jeste da je došao da poziva ljude da Allaha obožavaju, da ih izvede iz tmine grijeha na širinu islama. Da ih izvede iz tmine obožavanja stvorenja u obožavanje Allaha tebareke ve teala. Ako pogledamo u ponašanje današnjih ljudi, naročito omladine, u velikom, znači žao mi je što to moram kazati, ali vi znate, oni koji su slušali nekada moja predavanja, da ja nekada ciljano budem strog kako bi shvatili određene stvari. Pogledajte naše omladince, kako se oni danas ponašaju, a i ostali oni koji su malo starijih od njih. Utakmice, filmovi, serije, mode, trendovi, ekskurzije, koride i ostali trendovi, znači ljudi maštaju o parama, o ženama, o slavi. Ja bih volio da neko napravi anketu u nekom gradu gdje su muslimani većina i da ljude na putu pita: izvinite gospodine, znate li vi zašto su ljudi stvoreni? Zašto ljudi su stvoreni? Jesu li ljudi stvoreni za utakmice, za diskoteke, za kafane, za Facebook i ostale šejtanije, ili ima nešto drugo? Allah Đelešanu kratko odgovara u Kur'anu, zato se treba družiti sa Kur'anom. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ljude i džine sam samo stvorio, pazite, samo da bi me obožavali. Sve drugo je sporedno. U islamu možeš biti električar, možeš biti automehaničar, možeš biti informatičar, možeš biti doktor. Niko ti ne brani, izaberi šta hoćeš. Ali to u okviru islama. Budi šta hoćeš, ali kada čuješ hayya ala salah, na namaz, informatičar, fudbaler, golman, svi u džamiju idu. Jer ako ne postupiš tako, ti obožaješ nešto drugo mimo Allaha. Allah kaže: nisam ljude stvorio osim da me obožavaju. Kažu islamski učenjaci, ovaj ajet obuhvata cilj i svrhu zašto su ljudi stvoreni. Kaže poznati komentator Kur'ana, Imam Eš-Šemtiti u poznatom tefsiru Edvaul Bejan, kaže Allah Đelešanu, ovaj ajet pojasnio je u ajetu sure Tebarak, sure Mulk: "Ellezi halaqal mevte wal hayate lijebluvakum ejukum ahsenu amela." Allah je dao, stvorio smrt i život da bi vas iskušao ko će se bolje ponašati. Allah nas je stvorio, dao ti slobodnu volju, budi šta hoćeš, da vidi kako ćeš se ponašati, pa ko se pokori naredbama i ostavi zabrane, njega će nagraditi, ako ostavi naredbe i prekrši zabrane, njega će kazniti. Zato smo na dunjaluku. Nažalost, živimo u vremenu turbo života kada ljudi nemaju vremena da razmišljaju o tome. Ljudi, ako pogledate njegovu svakodnevnicu, čovjek koji svakodnevno gleda serije, filmove, utakmice, Facebook i ostale stvari, on svojim dijelom kaže da ne zna što je stvoren. A pogledajte šta kaže uzvišeni Allah: "Efahasibtum ennema khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un." A zar mislite da ste stvoreni uzalud? Allah se čudi, postavlja pitanje i čudi se. Jer kaže: mislite ste uzalud stvoreni? Si stvoren za utakmica? Ma nije umet Muhammeda stvoren da igra lopte. Nije Allaha mi. Ja volim igrat futbal, ali ne smiješ živjeti za to. Znači, stvoreni smo da Allaha obožavamo. Kaže Allah Đelešanu: a zar mislite da smo vas uzalud stvorili i da nam se nećete vratiti? Kada znaš ovu klauzulu, i da nam se nećete vratiti, to ti reguliše tvoj život. Jer ćeš se vratiti Allahu i pred njim ćeš račune stroge polagati.
Braću moje drage i cijenje sestre, pogledajte ovaj ajet kada Allah Dželešanu kaže: a ljude i džine sam stvorio da me obožavaju. Allah je stvorio čovjeka. Teorija da je čovjek nasto od majmuna je gluplja od razmišljanja o njoj. Ali nažalost ona se i danas uči u mnogim državama: čovjek nasto od majmuna. Dragi Allahu, je li moguće da ljudski mozak toliko poludi i da povjeruje u to? Pa što majmuni danas ne postaju ljudi? Jedan se zafrko i postao čovjek. I rekao ostalima: nemoj da bi ko prelazio, jesam se privario, Bože sačuvaj. I ostali ne prelazi. On se zafrko i kaže: šutite. Ko je zadovoljno da rekne: ja sam sin Muhammedov, Ahmedov, a on je sin gorile neke dole, nek bude. Ha bibi, ja neću da budem sin gorilin. Mene Allah stvorio, ja znam što sam stvoren, da obožajem gospodara. I to je jedina teorija koja postoji, nema drugi. Ili čovjek nastao od majmuna, što je gore nego za razmišljati, ili ga je Allah stvorio. Kaže Džubeir ibn Mut'im: mušrik došao sluša Kur'an, Božji poslanik klanja akşam namaz, i kaže, pa je došao do ajeta: em huliku min gajri şey'in em humul khalikun. Kad je čuo on kao mušik ove riječi, kaže, malo mi srce nije izletilo iz grudi. Allah Dželešanu kaže u ovim ajetima, a kaže, jesu li oni sami od sebe nastali? Ili su sami sebe stvorili ili bez stvoritelja? Allah se čudi. Allah je ljude stvorio. Zato, braću moja draga i cijenine sestre, veoma je bitno govoriti o ovoj tematici. Mi na terenu ovdje imali smo komunizam 50 godina, imamo poljuljanje najteže temelje vjerovanja. Mušici Mekke kojima je poslan Muhammed, Kur'an na više mjesta kazuje, kaže, kada ih upitaš ko je stvorio zemlju i nebesa, oni kažu Allah. Danas pitaš ko je stvorio čovjeka, kaže, stvoren od majmuna. I priroda sve nešto daje. A što meni priroda ne napuni novčanik jednom da ne moram čitav život lijetat za parama? Znači, Allah je stvorio insana. Nama su poljuljani najžešći temelji akideta da postoji Allah, da je Allah stvorio zemlju i nebesa. Mačka prošla preko puta, još ako je crna, vraćaj se kući, kako odeš na posao poginčeš. Mačka jadna ganja više ne mora jest, zatvori je u kavez, dad joj krišku, nikad neće preko puta proći. Jadna mora prići preko puta, nam je čitav život hoda po planinama, opet će neće preko puta proći. Mi imamo problem sujevjerje, problem sujevjera je u problemu rububijeta. Allah je stvorio zemlju i nebesa, on usmrćuje, on daje život, on daje rizik, on daje nafaku. Ne može se bez njegove dozvole desiti ništa. Kaže, prošla mačka preko puta, vraćaj se kući, poginčeš. Mačka jadna, ne zna bolan, ne zna 1+1 da zna kaš ti poginu. Ali nažalost, ja sam bio preksinoć u Travniku, držao ovakvu tribinu i dvije travničke, da ih nazovemo gospođe, kad su čule ovaj govor, ustale kaj, ej, jesi ti, vrate vehabija, mi do sad uvijek smatrali da mačka kad pređe preko puta umrćeš, ti sad došao niješ umrt. Ej, jesi faca. I ustale kaj, mi ne možete više slušati. Hajte, rekao, brate, da se odmorimo od vas. Rezimirano, da bi čovjekovo vjerovanje bilo ispravno, treba da vjeruje u 4 stvari. Da Allah postoji. Da je Allah stvorio zemlju i nebesa. I sve ostalo i ništa se u svemiru, kosmosu ne može desiti bez Allahove dozvoli. Da vjerujemo da se ne smije nikome nikakav ibadet činiti osim Allahu. Navodili smo primjere, dođe poneki Bošnjak, a više tamo po islamskom, arapskom svijetu, dođe musliman kod kabura i plaće: o, Hadži Buba, oj, ozdravi me, Hadži Buba. Hadži Bubu, bojli crvi, otkopaj ga pa ćeš vidjet, bolan. Na njemu 2 kubika zemlje, poslanik kaže, kad mejita zakopaju, dovite za njega, vi za njega, kaj sad njega pitaju. Poslanik kaže, ti dovi za njega, on došao i on viće, e, Hadži Buba, de me izvadi iz belaja. To je širk, najveći grijeh kojeg Allah nikom oprostit neće. Dova je ibadet i samo se smije činti Allahu. I 3. i 4. stvar, da vjerujemo da postoji Allah,
da vjerujemo da je stvoritelj zemlje i nebesa, da vjerujemo da ne smijemo nikakav ibadet činiti osim njemu i na kraju da vjerujemo da ima imena i svojstva savršena u kojima niko nije njegov suparnik. Evo pogledajte zašto ja govorim ove stvari, pogledajte nekoliko stvari za koje mi ne znamo da su u koliziji sa temeljima vjeri. Gledanje u filđan, čitanje dlanova, otvaranje zvijezdi, mjeseci i ostalih planeta, čitanje horoskopa. Evo sam ćemo se zaustaviti kod čitanja horoskopa. Dragi Allahu, ja bih volio vidjeti da li normalna osoba čita horoskop. Kaže, govori, on se obraća jarcovima. Aj, znaj, gdje su, kud su, tu su, neđe. Kaže, jarcovi, vi, kaže, u ovom mjesecu prolazite kroz velike probleme. Kaže, jarac, jesam. Jesam, kaže, sjetio mi se, kaže, u belaju sam, ne mreš. Pa tog mako jedan, svi imaju problema, bolan. Vidiš da te farba, bolan. Jus kaže, Boga mi, rekao mi u problema, kaže, ja ne mogu se iščupati iz problema nikako. Dragi Allahu, zar se ljudski mozak može tako spustiti u korpu za smeće i da vjeruje nekom polupjanom jarcu koji piše tamo horoskop da ti prolaziš kroz probleme. Poslanik alejhi selam ne zna gajb, a on ga znade koji piše horoskop. Poslanik poslao 70 svojih karija. Došlo mu jedno pleme i kažu, poslaniće, gdje nam pošalji 70 karija da nas podučavaju Kur'anu? I on im poslao. Sutra dolazi vijest, kaže, oni ih pobili svih 70. Pa da je znao poslanik gajb, ne bi im dao ti 70 ljudi. La ilaha illallah. Poslanik ne zna gajb i dođe neki polupismeni čovjek i kaže, ja ću napisati horoskop. La ilaha illallah. To je, braćo moja draga, jasno u koliziji sa ispravnim vjerovanjem. Također, nosanje hamailija, zapisa, tisovog drveta, konaca, raznoraznih dezena, crveni, plavi, bijeli, oko djece, to kaže, obisiš oko sebe. Ha, bibi, slobodno ideš na 84, još te kaže, pogod. Vala smiješno, Allaham, ja bi plakao, čoveče. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko okači na sebe hamailiju, učinio je širk. Šta će te hamailija sačuvati svevišnji ti Allaha? Ali, pošto se te hamailije kupuju bez PDV-a, pa imaš velike, mali, na popustu, snižene, znači, ljudima je lako zafarbati pamet. Evo, ispričat ću jednu hičaju, iako smo se večeras puno smijali, a nije dobro. Kaže dvojica ljudi, birvakti lehičaj, vjerodostojna. Vozili se oni u staroj fići, ovaj što je vozio, valjda je kupio vozačku, nije položio ispravno. I oni su vozili hop hop i potput. A dole je provalija duga 300 metara. Ali jedno jedino drvo koje je bio hrastić, oni se zaustavili za hrastić. I oni se polako izvuku i gore došli na put i kaže sad ovaj vozač, kaže da ne bi hamajlije gdje bi ošli. Kaže ovaj drugi, a ja budale da ne bi hrastića, kakva hamajlija bolan. Čovjek skontoveli, zapeli za hrastić, izadi hrastić, pa švi gdje ćeš otići dole. Kakve hamajlije, kakvi bakarači, kakvi montirači. Znači, ostavite se ti stvari, to su opasne i zabranjene stvari. Odlazak sihribazima. Boži poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže, ko ode sihribazu i povjeruje mu, on je, kaže, zanijeka ono čime sam ja došao. Ili vjerovat sihribazu ili poslaniku. U drugom hadisu vjerodostojnom kaže poslanik, ko ode kod sihribaza i samo ga upita, 40 dana mu se ne prima namaz. Mora klanjati, ali mu se ne prima. On kaže, pa ja, kaže, inako ne klanjam. Kaže, nema veze. Također, imamo jednu opasnu stvar, a to je ismijavanje sa propisima vjeri. Ljudi vide čovjeka sa bradom, ženu pokrivenog lica, vide čovjeka zavratio svoju odjeću iznad članaka. Ne, ovaj se kaže, ne rukuje sa ženama, ovaj ne sluša muziku, ne ide u disko. I počnu se ismijavati sa omladinom i ljudima koji praktikuju vjeru. Allah Đelešanu kada govori o licemjerima u Kur'anu, na kraju im kaže, nakon što se ismijavali u vjeri, kaže, nemojte davati svoje razloge opravdanja, postali ste nevjernici nakon vašeg ismijavanja s vjerom.
Ako nešto ne znaš, šuti, provjeri, pročitaj. Nama je problem, mi vjeru učimo od novinara. Veli, kako onaj novinar, on 40 godina nosio šapku Titinu, druže Tito, mi ti se kunemo, da zato mu u džehennem idemo. I ide on za Titom i misli on da i sad ima goli otok, da se muslimani i dalje kolju, da se tako, tako i dalje. I on ti, kad piše svoje članke, vehabije, teroristi, plaćenici, ninđe, žene, kornjače, ne znam ja više šta je. I onda dođe Božnju ko popagaj i počne za njim. Pusti ga, to je Titin, pionir bolan. Ti se čuvaj, Boži poslanik kaže u hadisu Buharije, čovjek će kazati riječ, jednu. Neće se obraćati pažnju na nju. Biće bačen zbodnje dublje od istoka do zapada u džehennem. Pazite na jezik. Upropastit ćeš sve ono što si čitav život radio. Od te radio, od namaza, od sadake, od svega. Pa sa jednom riječu potroši. Pazite. Ostavi se novinara. Vjera se ne uči od novinara. Njemu plata što veći i više slaže, dobit će veću platu. I zato nemojte učiti vjeru od novinara. Također, velik broj ljudi nije svjestan činjenice da nije dovoljno samo reći la ilaha illallah, ja sam musliman. Čovjek mora znati značenje la ilaha illallah. Ja bih volio da se napravi također anketa, pa da zaustavimo ljude i da ih samo kažemo šta znači la ilaha illallah. Učenjaci o la ilaha illallah pišu tomove. Mi ne znamo samo prevesti. I ljudi misle to što se zoveš mujo i rekao si la ilaha illallah tri put na mevludu da ćeš ući u džennet. Ne, moraš znati značenje toga. Također, čovjek može biti musliman pa može počiniti djelo pa da postane murted, otpadi kod vjeri. Ljudi, imam osjećaj da smatra gotovo, musliman, rodio se musliman, tri put došao u mejtev kod efendije, ništa nije naučio i završeno sve ideš u džennet direktno. Mogu se uraditi djela koja izvodi, učenjaci navode velika djela, tomove pišu djela koja izvodi iz islama. Muslimana koji radi izići iz vjeri. Jeste li ikada čuli nekog muslimana, bošnjaka, da je opsovao Allaha i poslanika? Ja sam čuo stotinu puta. Kažu učenjaci po konsenzusu islamski učenjaka ako opsuje Allaha izlazi iz vjeri. Opasno! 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 Ja smatram da se mnogo, da je se ova tematika zapostavila. Naša vrhovna institucija koja okuplja Bošnjake, islamska zajednica, smatram da treba mnogo više rati. Ovo je jedan prijedlog od jednog malog insana, da se više radi na edukovanju muslimana u pogledu ove tematike. Mi ne možemo ovdje večeras o tom i sve progovoriti. Ali treba na minberama govoriti, jer od mene ljudi ne uzimaju. Kaže, ova je vehabija, od njega je sve pola-pola. Ali kad mu od efendije dođe da ne smije hamajlije nosa, to je vjera. I treba institucije islamske zajednice da poradi mnogo više na podučavanju ljudi. Mi imamo, nerijetko nam se dešava da svake godine se ponavljaju iste hudbe. Imaš rokovnik sa 54 hudbe i samo ga rotiraj. Svake godine je Lejletul Ragaib. Klanjaš tri rekjata, 800 puta kulu valla, 600 puta fatiha i to ideš u džennet. Možeš pit, možeš se kurat, možeš šat, možeš krast. Kaže, to klanjaš. Habibi, prije Bubekra si u džennetu. Daj, govorite nam o aktuelnim stvarima. Govorite nam onome što je vjera. Zato kažemo, braćo moja draga, ova stvar, potrebna je edukacija. Potrebna je edukacija da bi se riješila. Ovako čovjek postiže zadovoljstvo u životu. Vraćamo se našoj temi. Snagom Kur'ana do savršenstva duši. Savršenstvo duše je nemoguće postići osim nakon spoznaje zašto živiš. Pogledajte zapad. Zapad je prepun dunjaluka i para, ali svakim danom, čitajte statistiku, povećaje se broj samoubistava. Ne znaju zašto živi. Dole muslimani u Somaliji, u Čečeniji, u Palestini, kad si dole čuo za samoubistvo, nema šta jest. Ali on zna zašto živi. Vjera spoznaje zašto živi, što čovjeka čini sretnim. Allaha mi, najbogatiji je nesretan ako ne zna zašto živi. A najsiromašniji je sretan ako zna zašto je stvoren. Druga stvar. Prvo znači da znamo zašto živimo. Drugo, spoznaja Allaha tabaraka wa ta'ala. Nemoguće je izgraditi dušu osim ako spoznaš svoga gospodara.
Braću moja draga, savjetujem vas jednim savjetom. Prvo sebe, nakon toga vas. Uzmite u svom životu, odvojite vremena i družite se sa Kur'anom. Čitajte Kur'an sa razmišljanjem. Posebno obratite pažnju na tri vrste ajeta. Ovo zapamtite večeras. Nakon činjenice da smo stvoreni da Allah obožajemo, zapamtite ovu činjenicu. Ajeti koji govori o uzvišenosti Allaha. Čitaj ajete koji govori o Allahu i razmišljaj o njegovoj veličini. Ja ću vam dati samo par primjera. Kaže uzvišeni Allah: وَعِنْدَهُ مَفَاتِهُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kaže, samo Allah ima ključeve gajba. Samo on. Kopnu i šta je na moru. I pazite sad, Allah ti se više. Kaže, ne postoji ni jedan list koji opadni, a da za njega Allah ne zna. La ilaha illallah. Koja je to uzvišenost? Tu ljudski razum staje. To razum ne može dokučiti. Koje su prašume? Koje su naše šume, drveće, cvjetovi? Koliko je listova? Ne postoji broj najveći na planeti da može samo 1% izbrojati listova. I ni jedan list ne opadni, a da Allah za njega ne zna. Allaha ti ako čovjek ovo shvati, treba li njemu više išta tumačiti? Treba li njemu kazati da treba klanjati? Treba li ženi kazati da treba nositi mahramu? Treba li čovjeku kazati da je zabranjen alkohol, blud i ostalo? Ako zna da Allah zna za svaki list. U više kuranskih ajeta Allah Dželšanu kaže i zna šta je na nebu, i šta je na zemlji, i zna šta javno kažete, i šta tajno kažete, i na kraju i zna šta je u vašim grudima. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wallahi je teško shvatiti insana koji zna ove ajete o gospodaru i postani nepokoran. Zato kažem ajeti o Allahu. Dalje, ajeti o sudnjem danu. Kada dođete do ajeta o sudnjem danu, zastanite, pa ih ponovite par puta kao što je činio Muhammed alejhi salatu vesselam. Evo vam samo nekoliko primjera. Kaže uzvišeni Allah govoreći o nevjernicima: "Fa kayfa tattakuna in kafartum yawma yaj'alu al-wildan shiba." Kaže Allah džeshan nevjernicima: "A kako ćete se spasiti na sudnjem danu kada će djeca osjediti?" Djeca na sudnjem danu neće polagati račune zato što su maloljetni. Ali kada vidi kako stari polažu račune, oni će osjediti. La ilaha illallah. Wallahi, wallahi, da čovjek umre od straha. Da mu srce pukne od straha. Kaže Allah Dželšanu u suri Jasin, navodili smo taj ajet često puta, nažalost mi Jasin samo možemo uplatiti, ne možemo ga slušati. Kaže Allah Dželešanuhu: "El jeume nahtimu ala efuahihim, wa tukellimuna ejdihim, wa tešhedu arđuluhum bima kanu jeksibun." A tog dana, kaže Allah, mi ćemo zapečatiti njihova usta, pa će nam ruke govoriti i njihove noge svjedočiti. Ne možeš se sakriti. Možeš li kad kreneš u diskoteku ruke odrezat i ostaviti i odeš bez ruku? Neće te onda u diskoteki niko. Ili bez nogu otići. Allah će na sudnjem danu tvoja usta zapečatiti i najbliži organi tebi svjedoče protiv tebe. Pogledajte apsolutne pravde. Neće Allah da kaže ja sam znao sve što ćeš činiti i sve je zapisano. Ne, ne. Dokaz sam protiv sebe. Donesu ti knjigu kao što je došlo u suri El Isra. Iqra kitabek. Evo ti tvoja knjiga, gdje nam ti pročitaj šta su meleki zapisali. To odgaja ljudsku dušu, Allaha mi. Time čovjek postiže ono što je postigao Muhammed alejhi selam. To je savršenstvo duši, da znaš da ćeš polagati račun. Allah Dželšanu se obraća nevjernicima i kaže: "A zar mislite da ćemo vjernike i nevjernike na sudnjem danu izjednačiti?" Čovjek pobio u Srebrenici 600 ljudi, silovo 300 muslimanki, pokrao pola Srebrenice i dobio 6 mjeseci zatvora. Je to pravda? Nije na dunjalku, ali zapamtite, pravda je na ahiretu. Kaže Allah, zar mislite da ćemo izjednačiti bogobojazne i nevjernike? La, wallahi, neće tako mi Allaha. Zato to je potpunost duši. To je savršenstvo duši. Kad znaš veličinu svog gospodara. Kad znaš težinu sudnjeg dana.
I treća kategorija ajeta, u Kur'anu mnogo, Allah Dželšanu govori o tri vrste ljudi. Treća ova stvar ima tri kategorije. Allah Dželšanu govori o licemirima, o nevjernicima i o muslimanima. Pa kada se govori o muslimanima, preispitaj se, ima li mene tu negdje? Allah Dželšanu kaže u suri Al-Anfal, innama al-mu'minuna alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum. I na kraju kaže ulaika humul mu'minuna haqqan. A to su pravi vjernici. Da vidimo ko su. Kaže to su oni kada se Allah spomeni, srca im zatreperi, njihovo ubjeđenje se poveća. Oni kaže namaz obavljaju, oni zekija daju. Da vidiš ima li te gdje tu. Da li kad čuješ neko ti rekne, rekao je Allah, znači da se preispita. Licemjeri, da vidimo ima nas gdje u licemjerima. Mi smo čudan narod, Allahani, ashabi su bili ashabi, žrtvovali su za din svoju krv, svoje živote. Poslanik kaže, kada bi neko od vas udjelio kao brdo Uhud, brdo Uhud je ko igman, ne može, kaže, dostići pregršt onoga što su moji ashabi dali. Oni, kaže Ibn Muleke u Buhari zabilježeno, doživio sam 30 ashaba, svi su se za sebe bojali licemirstva. La ilaha illallah. Omer dolazi u Zejfi, kaže, tako ti Allaha, ti znaš imena munafika, jer sam li ja munafik. Poslanik mu rekao da će biti u džennetu. Straha. Kod nas čovjek ne posti, ne klanja, psuje, krade. Kaže, kakav si musliman? Kaj najbolji sam ti ja. Srce mi je bijelo, čisto, ko sagoreno ulje, crno. I kaj ja sam ti najbolji na planeti. Nemamo djela, a ne bojimo se licemjerstva. Oni imali djela, imali džihad, imali noćni namaz, imali tilavet, cijelu noć plakali. I bojali se licemjerstva. Mi nemamo ništa, vallahi nemamo ništa. Ja kad čitam te primjere, poželim da sam prašina. Koliko se smatram maleni pored njih. I onda dođeš čovjek koji nema ništa, misli da će direktno u džennet. Zato čitajte ove tri kategorije ljudi i vagajte se. Gledajte ima li vas gdje u tim opisima. Također, braćo moja draga, kako postići savršenstvo duši? Čovjek kada čita Kur'an, Allah zna da je insan zauzet dunjalukom. Ali kada bi se družili s Kur'anom, vidjeli bi da nam Kur'an na više mjesta govori o smrti. A smrt onda odgaja ljudsku dušu. Čovjek kada zna da će umrijeti, to odgaja njegovu. Neće biti nepravedan, neće slagati, neće biti nepokoran. Zašto? Jer zna da će umrijeti. Zato kaže uzvišeni Allah na više mjesta u Kur'anu, kullu nefsin dha'iqatul maut, svaka živa duša i svako živo tijelo će smrt okusiti. Svi ćemo otići. Ja znam kada bi nas neko sada pitao će li svi umjeti, kažemo hoće. Ali šta radimo djelima da se pripremimo? To je pravi odgovor. Dolazi Božijem poslaniku čovjeku u vjerodostojnom hadisu i kaže Allahu poslaniće, mete sa'a, kad je sudnji dan? Ali poslanik, šta ti imaš kad je sudnji dan? Postavlja mu drugo pitanje, kaže, a šta si ti pripremio za sudnji dan? To je ispravno pitanje. Postavimo sebi pitanje, jesmo li spremni za smrt? Mi ćemo otići. Ako danas ne umriješ, umrijet ćeš sutra sigurno. U smislu, moraš umrijeti. Ali šta si pripremio? Nije bitno da znaš kad ćeš umrijeti. Bitno je da znaš jesi li spreman za susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Također, čitajući Kur'an, odgajamo svoju dušu da čovjek kada ga zadesi musibet i nesreća, a naročito kada počne praktikovati vjeru. Ja svima kažem, ja nikada nisam čovjek koji je došao i počeo praktikovati vjeru, rekao mu, obraduj se, odsutra ti sve ruže idu ispred tebe. Ne. Znaj, kada kreneš vjerom, putem vjeri, Allah će te iskušati da vidi tvoju iskrenost. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u suri Rum, Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Misle li ljudi da će biti ostavljeni da samo kažu vjerujemo, a da neće biti iskušani, da vidimo iskrenost te tvoje namjeri. Božijem poslaniku alihi selam dolazi ashabi, Božiji poslanik naslonuo se na Kjabu, pritisci, bojkot Kurejšija,
Kaže Allahu poslaniče, zašto ne doliš? Zašto ne tražiš od Allaha da nas pomogni? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, doista ljudi koji su živjeli prije vas, znalo im je se desiti da čovjeka dovedu, stavi mu testeru, žagu na glavu i prerežu ga na dvije polovine. Ali ga, kaže, to ne bi odaljilo od njegove vjere. Drugog su, kaže, znali uzeti željezna klješta i češljove i kidati mu meso dok ga ne bi ubili. Ali, kaže, to ga nije odvratilo od njegove vjere. Tako mi Allaha, kaže, Allah će ovu vjeru uzdići. Ali vi požurujete. Pogledajte iskušenja. Nas niko nije pljunuo, niko te nije udario, niko ti ništa nije uradio i svakim danom imamo sve više popuštanja u vjeri. Teško nam biti od odabrane skupine koja ide prema džennetu. Dosadilo nam. Zato kažemo, braću moja draga, oni koji krenu putem istine neka znaju da će biti iskušani. Da bi se potvrdila njihova iskrenost. Također, od stvari koji će odgojiti ljudsku dušu jeste, braću moja draga, da čovjek čitajući Kur'an dobit će spoznaju da je put dobročinstva put savršenstva duši. Znaju ljudi koji radi u dobrotvornim organizacijama, koji su poznati po hajru, kakav je osjećaj duše onog momenta kada uradiš insanu hajr. Ne da si mu nazove tahi i kaže hajde dođi da poguraš auto, a ti ga, joj, čer mi je, brate, platio ćevape, moram ga danas pogurat. A inače, nek te gura čača. I ti tada je tebi mrsko živit, ali da ti odeš u ime Allaha, ti kada bi guro to auto, kada bi se vraćao kući, ti ne osjećaš da hodiš po zemlji, zbog dragosti, zbog širine u grudima. To odgaja ljudsku dušu. Zato Allah Dželešanu na više mjesta u Kur'anu kaže... Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah voli dobročinitelje. Treba li čovjeku veća satisfakcija za dušu? Da kada to radi, zna da ga Allah tada voli. Zato, braćo moja draga, čitajući Kur'an, mi ćemo spoznati osobe kojima treba činiti dobročinstvo da bi dostigli savršenstvo duši. Prvo ko? Roditelji. Mi, nažalost, živimo u vremenu mama kad te zove, kad vidiš njen broj, padne ti mrak na oči. Ali kad te zove neki ahi, o, Jesse, hajmo na kiku, hajmo gore, hajmo na svadbu, hajmo na izlet. Ma nema, on je spreman ko puška. A kad mama zove, kad babo zove, a šta li hoće matora sad da budate? Halo! Allah Dželešanuhu šta kaže? Ola teku lehuma uh. Nemoj im kazati ni uh. Ne smiješ mami ni babi kazati uh, to je vjera, to je din, to je savršenstvo, to odgaja ljudsku dušu, Allaha mi. Da žudiš za onom maminom dovom, vallahi, nema slađeg momenta u životu nego da ti mama kaže i babo, sine, živ i zdrav bio, Allah mi te čuvo, Allah te obskrbio, vallahi, ta dova je vrednija od dunjaluka i što je na njemu. Zaslužite te dove, dok su ta dženecka vrata još tu. Koliko ljudi dođu pameti kada babu zakopa, kaže, Boga mi sam ja zakazao bio kod mami i kod babi. Gotovo, otišli su. Druga kategorija ljudi jeste pomaganje siromaha i hudovica, žena koji nemaju muževe. Hadis kod imama Buhari je, da neko ne pomisli, ovaj predavač je se puno umorio od putovanja, pa nam apokrifni hadise citira. Hadis je kod imama Buhari je, kaže Allahu poslanik, onaj ko trči i hoda i radi da bi pomogao siromahu i hudovici, on je kao muđahid na Allahovom putu. Ili je kao onaj ko cijelu noć klanja i svaki dan posti. Allahu akbar, pogledajte islama. Da pomogneš siromaha i da pomogneš ženu hudovicu. Kao muđahid na Allahovom putu, on tamo gine, juriša, snajper ga gađa, ti ovamo odneseš samo 25 kila brašna i vas dvojica isto. Ali treba odvojiti dušu, treba odvojiti od ostalih protjeva, treba zadnje trendove mobitela pratiti. Hudovice nek se snalaze, nek po Facebooku pišu tamo da su potrebne, ne bili kakav se insan smilovo da im dadni. Treća grupa insana, ja znam,
Mene puno počeli su kritikovati, morat ću umanjiti da branim prava ljepšeg spola naših sestara. I zaista moram, jer više su mi počeli dolaz prijetnje. Sinoć sam u Zemci morao zagrnuti rukave, rekao ako me ko napadne da se mogu braniti. Allah Dželešanu kaže u Kur'anu: وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Prema njima se, prema ženama, lijepo obhodite. فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Kaže Allah Dželešanu, prema ženama se lijepo obhodite. A ako vidite kod njih nešto loše, strpite se, kaže, možda će Allah baš u tome što je loše dati hajr. Allahu ekber. Kod nas, brat, kaže, žena mi je mašala, te barak, jela koja sahabika. Ali ima samo, kaže, jednu mahanu. Šta je mahana, brat? Kaže, malo je punija, malo ekbeba. Ženo, kaže, ja ću morat ženit manekenku. Ženo, morat ću tebe razvesti. Pa šta ćeš sin od manekenke? Kaže, manekenke imaju dva fina svojstva. Prvo, zgodne su. Drugo, lako je hraniti, jer neki dan čitam jedan test, kaže, manekenke jedu kartone. Ti manekenke položiš kartona ko kozi i ona habibi jedu. Kaže, ovo što mu je malo puna, ženo, Allah te uputio, 4 organizacije te ne mogu nahraniti. Pojde sve živo. Ova li što je hajnik? Kartona joj nakupi mi smjeća, položi joj ko? I ona jede i kaže, izgodna mi, fina. Prigorče ona zadnjih godine na kartonu, ali nema veze, inačem sebi drugu. Strpi se, Hazivi, možda ta što ti je mašala ko bokser, sutra kad dođu lopovi, ti pobižeš pod stol, strate, a žena lopova uglavu. Neka je, Hazivi, neki razbija. Strpi se malo, brate. Dobro, nasmijali smo se, idemo dalje. Kaže Allah poslanik alejhi salatu, sad ja smijem spustiti rukave jer nikom nije napravo. Kaže Allah poslanik alejhi salatu, mu'min, njega vole i on voli. Pogledajte te duši. Imate ljudi, on mrzi do podne sebe. Do podne sebe i su planetu. On ide namrgođen, on ide stisnut, njemu su svi krivi na planeti. Poslanik kaže, mu'min, voli. I njega voli. Nastavlja, kaže, wa hayru men wala hayra fi men la ya'lafu wala yu'laf. Nema, kaže, dobro onome koga ljudi ne vole i ko ne voli. I kaže, najbolji među vama su oni koji najviše koriste ljudima. A ta korist, rekli smo, da je vezana za unutrašnje stanje i dušu čovjeka. Pazite islamu, pazite ljepote. U islamu se djela vrednuju po namjerama. Kao što kažu određeni učenjaci, sve dok nijetiš hajr, ti si u hajru. Zajta je tako. Ne može nijetiti hajr osim insan čiste duši. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, čovjek kada se razboli, hadis opet gdje? U Buhariji. Čovjek kada se razboli ili kada negdje otputuje, jer poznato je da na putu čovjek ima problema i ne može obavljati ibadete. Kaže, čovjek kada se razboli ili kada otputuje, meleki mu upisuju sve što je radio dok je bio zdrav i dok je bio kod kući. Allahu akbar. Godinu dana postiš ponedjeljak i četvrtak. Nakon toga se razboliš 6 mjeseci u bolnici. Melek, ti gore gruvaš rižu u bolnici, dobra hrana. Ponedjeljak došla koka, ti se nagruho, a melek piše postio. Zašto? Zato što Allah zna, ti da si bio zdrav, ti bi postio. Zato nije ti hajr. I u islamu se djela vrednuju proporcionalno. Shodno koliko imaš. Čovjek ima marku i uzme tu marku i dadne sadaki. Šta je dao? Sad i metak. Drugi ima 10 miliona i on ti dadne 10.000. I ide sutra kroz Varšašiju ko paun. Ovako, dao sam 10.000. A vidi, od 10 miliona ti nis dao feninge. Ovaj dao miskin sve. Zato poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, pretekao je dirhem 100.000 dirhema. Allahu akbar. A sahabi puni želje. Kažu, kako Allahu poslaniče? Da jedan dirhem pretekne 100.000, kaže Allahu poslanik. Čovjek je imao samo jedan dirhem, pa ga dao. A čovjek drugi je, kaže, imao gomilu imetka, pa je zagrabio, pa je to bilo 100.000. A ostala gomila, kaže ovaj, dirhem je tu pretekao sve. Zato kad imaš 10 maraka, Allah mi, tada dadni.
Nemoj čekat, vallahi, ja sam slušao od svojih šehova gdje kažu nemojte se zavaravati da ćete davati sadaku kad imate puno. Nećete davati kad imate puno ako se ne naučite davati kad imate malo. Imaš 10 maraka, daj mi Marko, ona ti nako i nako otiće Libiju u poruke, otiće u šetanluke, otiće u Persi koji će tu pojest bubrege i to je to. Daj mi Marko, na Allahom putu dao si desetinu i metka. Onaj milionir tebe da bi stigao koliko treba dati. Daj mi kad imaš malo, odvoj od svog srca. Također od stvari kako postići savršenstvo duše jeste samo obračunom. Da se čovjek malo samo obračunava sam sa sobom, prije nego ga drugi počnu obračunavati na sudnjem danu. Kaže se u vjerodostojnom hadisu da Allah poslanik jedne prilike sjedio sa ashabima. Pa im kaže, sada će ovdje izići iz ovog čoška čovjek koji je džennetlija. Pa je izišao čovjek lijepe pokašene brade od abdesta pa je prošao. Sutra isto tako, treći dan isto tako, pa je jedan od ashaba koji se zove Abdullah ibn Amr ibn al-As krenuo za tim čovjekom da vidi ko je taj džennetlija za koji poslanik Muhammed, koji ne govori po hiru svome, kaže da je džennetlija. Kaže, pa sam otišao za njim do njegove kuće i kaže, dragi moj brate, ja sam se sa svojim babom nešto proturječio, rekao sam da neću kod njega noćiti tri noći. Mogu li kao brat musliman kod tebe noćiti tri noći? Kaže, bolju. A on je došao, šta? Da vidi. Kaže, pa sam pratio ništa više i badata nema nego mi ostali ashabi. Klanja, posti, zikri, noćni namaz, sve nešto u granici. Ništa nešto ekstremno da bi zbog toga ušao u džennet. Kaže, kad je završilo tri dana, ja njemu kažem otvoreno, dragi moj brate, čuo sam poslanika da kaže to i to. Ja sam tebi rekao ono samo da bi vidio koje djelo radiš. Pa sam vidio da nema ništa posebno. I ovaj mu kaže, to je ono što si vidio, ništa, ja tako živim. I ovaj krenuo sam, ništa mu nije jasno. I onda ga on zove, kaže, dođi, ima nešto, sad sam se sjetio. Ja, kaže, svaku noć kad legnem, svodim račune. Ja, kaže, u svojim grudima nemam ništa ni prema kome od braće muslimana. La ilaha illa. Pogledajte duši. Pogledajte duše koja ga je uvela u džennet. Zamislite Allah, prvo moju. Mislim kad bi neko sad mogao pročitati sve što ima na mojoj duši, na mom srcu. Vi bi onda pobjegli ko od najzaraženijeg čovjeka na svijetu. Zato što su naše duše tjesne, prljave, zaprljane grijesima i mnogim drugim stvarima. I kaže ovaj Asab Abdullah ibn Amr, kad mi ovaj to rekao, to je, kaže ono što mi ne možemo. To je teško dostići. Samo obračunavanje, braću moja draga i cijenine sestre. Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, o vjernici, bojte se Allaha i neka svako gleda šta je za sutra pripremio. Gledaj šta si za sutra uradio. Nemoj dozvoliti sebi da živiš, da ne znaš zašto živiš. Nemoj dozvoliti sebi da sebi ne postaviš pitanje. A šta sam ja? Ko sam ja? Gdje idem? Šta radim? Je li ovo dovoljno? Preispitajte se. Nažalost, mi imamo jedan problem sa praktičarima vjeri. Brat počne klanjati prije 10 godina. Naučio sufaru i od tada do sad zaboravio harfove. Zato što se ne druži sa Kur'anom. Sestra se pokrila prije 15 godina, danas sam zna tri sure. Kula uzrabi fele, kula uzrabi nas i kul huvalla. Nemamo kontinuirano preispitivanje. Dokle sam stigao, šta radi, jesam li ostavio loše mahane, jesam li popravio određene stvari, gdje sam uznapredovao u svome duhovnom smislu, da li sam zaplakao ikada, da li sam pomogao komšiji, da li klanjam noćni namaz, da li pazim roditelje i tako dalje. Da ljudi oko tebe primijete napredak. Bojim se da imamo prezasićenost, da su ljudi stali. Zato, braću moja draga, da obnovimo ugovore sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. I predzadnja stvar čime čovjek može odgojiti svoju dušu jeste, braću moja draga, da čovjek postiže savršenstvo duši koje znaju oni koji rade na Allahovom putu pozivajući druge u hajr i u dobro. Vjerujte, ne postoji slađi moment od momenta kada vidiš čovjeka koji kaže da je popravio nešto u svome životu zbog sebe, da toga i toga čovjeka.
da je čovjek počeo klanjati, da je krenuo putem koji vodi ka džennetu. Braćo moja draga, ja sam ubijeđen, vidite kako je sada napolju hladno. Ali bez obzira, svi oni koji znaju plivati, sada kada bi vidjeli čovjeka, musliman ili nemusliman, da se tuši, svi bi mi skočili da ga spasimo. I što je dobro. Ali koliko je ljudi koji umiru u kufru i nevjerstvu i mi, hajde da kažemo, ne radimo ništa. Zašto smo ljubomorni na taj džennet? Džennet, prostranstva dženneta su kao što su prostranstva zemlje i nebesa. Uzmite malo, ja sam pokušao malo tražiti tamo po internetu da vidim kolika je jedna svjetlosna godina. Pa kada vidite šta učenjaci astronomije kažu, udaljenost od zvijezde do zvijezde, stotinu hiljada miliona svjetlosnih godina, jedna svjetlosna godina je toliko miliona, miliona, sve je nešto u milionima. A to je samo ono miskini što su oni vidjeli malo tu, ne vidi dalje odnosa. Džennet, prostranstva dženneta su prostranstva zemlje i nebesa. Nemojte biti škrti na džennetu. Pozivajte ljude. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže Ali radijallahu ta'ala anhu u vjerodostojnom hadisu, kada ga je poslao na Hajber, kaže da Allah tvojim sebebom uputi jednog čovjeka u islam, bolje ti je nego blago crvenih deva. U to vrijeme najbolja valuta je bilo crvene deve. Zamisli Allaha, pogledajte nas koliko smo mi dobri muslimani. Evo sad ću vam ja dati ispit, meni i vama. Da neko dođe sad tamo, parkira crvenog merđana, zadnju tipu i kaže, ko dovede jednog muslimana da je primio islam, evo mu merđan. Allaha mi svevišnji, ne bi imali vremena u WC ići, mi bi tutu nosali za sobom, samo bi ljudna, haj Allaha ti džanju, da merđana provozam, Allaha ti se. Krese bi ti ovdje postavio sebi vako, ne bi spavo, hajte ljudi u džanju, samo da merđana provozam. Ali kada se radi o valute ahiretskoj, ko živ, ko mrtav do tada, daj merđana malo da provozam limariju, bo gružniš da uzim i završena stvar, prolaznost, ali nema vezi. Zato kažem, braću moja draga, pozivanje ljudi u hajr. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čovjek kada pozove nekog u hajr i on to počne raditi, imat će taj koji ga je pozvao nagradu onoga koga je pozvao, a da se od njegove nagrade neće ništa umanjiti. Cilja ljude, Allah, čovjek ne zna učiti u Koranu, hajde te ja naučim učiti u Koranu. On sutra uči, ti fino na Facebooku sa sestrama se dopisuješ, on tamo uči, siroma ti ga prevari, on uči i fino, sve se vapi što on uči, imaš i ti isto toliko. Nauči nekoga nečemu, prenesi propi, je li teško da kažeš nekom je lijepo je postiti sutra je dan Arefata. Besplatne poruke imate sad, oni kamio, neki programa, besplatni, nikada ti neće doći poruka od nekoga, sutra je dan Arefata, što ne postite. Jedan da posti zbog besplatne poruke, pa to je učinak. Kaži ponedjeljak i četvrtak ako postima takvu nagradu i mnogo drugih stvari. Toliko je dava, toliko je misionarstvo olakšano, ali mi siromasi od onog interneta ne znamo ništa osim tove Arabi, ono što ne velja na njemu, osim velike manjine. I na kraju, braću moja draga, duša koja se odgoji kroz Kur'an, dostigne savršenstvo, izuzetno se boji i pazi nepravdi. Duša koja je izuzetno niska, ne razmišlja o savršenstvu, ne boji se nepravdi. Pazite, ovo je vrijeme velikih nepravdi. Na državnim nivoima, na pojedinačnim, na porodičnim. Muž, nepravda prema ženi. Žena, nepravda prema mužu. I tako dalje. Čuvajte se nepravdi. Kada bi neko sakupio ajete u Kur'anu koji govori o kaznama i šta sve čeka na dunjalku i na ahiretu, one koji su nepravedni, vjerujte da bi dobio jednu veliku knjigu. Nepravda i zulum su opasni. I znajte da će nepravednik, onaj koji je zulumčar, biti kažnjen na dunjaluku prije ahireta, sigurno. Čuvajte se dove onoga kome je nepravda učinjena. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnom hadisu, boj se dove, o Muaze, boj se dove onoga kome je nepravda učinjena, između njega i Allaha nema zastora. U nekim rivajetima, pa čak kaže makar on bio nevjernik. Nepravda se ne može činiti nikome. Mi živimo u vremenu velikih nepravdi.
Zato, braću moja draga, čuvajte se ove opake bolesti. Ja ću samo na kraju spomenuti nekoliko rečenica rezimirano u ovom našem predavanju. Snagom Kur'ana do savršenstva duši, dvije možda najbitnije stvari jeste činjenica da znamo zašto živimo. Da znamo da živimo, da smo stvoreni, da obožajemo Allaha. To nam ne negira da budemo što hoćemo u životu, ali da svoj život moramo ograničiti šerijatskim granicama. I spoznaja uzvišenog Allaha je izuzetno dobar put da čovjek odgoji svoju dušu i da postigne savršenstvo. Molim Allaha Đelešanu da vas nagradi. Molim Allaha Subhanahu wa ta'ala da učini naše duše, duše koje stremi ka savršenstvu. Molim Allaha Subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim Allaha Đelešanu da pomogne našoj braći muslimanima, ma gdje bili, naročito našoj braći i sestrama u Siriji. Molim Allaha Đelešanu da nam bude milostiv na sudnjem danu. I na kraju subhaneke, Allahumma bihamdike, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.